Radi se naime o unapređenju energetske efikasnosti sistema javne rasvjete u našem gradu, u okviru kojeg projekta se vrši zamjena postojećih svjetiljki na stubama javne rasvjete energijski efikasnijim LED svjetiljkama. I to na sjeverno-južnoj saobraćajnici u našem gradu sa pripadajućim transferzalama, odnosno u okviru ovoga projekta i napomenutim saobraćajnim dionicama izvršit će se zamjena postojećih svjetiljki u LED svjetiljke na oko, odnosno preko 900 stubova javne rasvjete. Ponavljam, radi se o jednom značajnom projektu za grad kada je u pitanju sistem javne rasvjete, imajući u vidu s jedne strane činjenicu da se kroz implementaciju ovoga projekta podiže nivo sigurnosti saobraćaja koji se odvija na pomenutim dionicama, a s druge strane treba imati u vidu i činjenicu da će se po implementaciji projekta, kada je u pitanju potrošnja električne energije u okviru rada sistema javne rasvjete, godišnje štediti do 100.000 km. Zbog toga što je LED tehnologija takva kako jeste, poznata je pored ostalog i po dosta manjoj potrošnji električne energije, i shodno tome ušteđeni iznos na godišnjem nivou može se alocirati u druge projekte, odnosno između ostalog i u projekte širenja javne rasvjete u onim dijelovima grada gdje zato još uvijek postoji potreba. Kada je u pitanju sama vrijednost projekta iznosi oko 350.000 km. U okviru navedenog iznosa 150.000 km je učešće donatora, odnosno vlade Švedske i UNDP-a, preostali dio do punog iznosa oko 200.000 km je učešće grada Tuzle iz budžetskih sredstava. Što se tiče samog početka realizacije ovog projekta, početak izvođenja radova očekuje se početkom mjeseca jula i ukoliko sve bude teklo po utvrđenoj dinamici, za nekih 60 kalendarskih dana očekuje se da će ovaj projekat biti u potpunosti i okončan, odnosno da će se na svih nešto malo više od 900 stubova javne rasvjete na južnoj i sjevernoj saobraćajnici sa pripadajućim transferzalama izvršiti zamjena postojećih svjetiljki u energijski efikasnije LED svjetiljke.